Berlin, Varšava i Kijev potpisali su sporazum koji će omogućiti da na teritoriji Poljske bude otvoren centar za remont i održavanje tenkova Leopard 2 koje koriste ukrajinske snage. Očekuje se da centar počne da radi krajem maja, rekao je nemački ministar odbrane Boris Pistorius na marginama sastanka kontakt grupe za Ukrajinu u američkoj bazi Ramstein. Govorimo o troškovima od 150 do 200 miliona evra godišnje, koji mogu da se menjaju. Pošteno ćemo to podeliti. Podsjetimo, ranije je poljski premijer Mateusz Morawiecki izjavio da ta država planira da na svojoj teritoriji otvori Evropski centar za održavanje američkih tenkova Abrams i proizvodnju municije sa osiromašenim uranijumom za njih. Prijem Ukrajine u NATO trenutno nije tema u alijansi. Nemački ministar je rekao i da članstvo Ukrajine u NATO sada nije deo diskusija u alijansi. Nemačka nikada nije bila taktički nastrojena po pitanju prijema Ukrajine u NATO, samo smo rekli da sada nije vreme za razgovor o tome. I to je stav svih saveznika u NATO. Svi u budućnosti vide Ukrajinu kao partnera u NATO, ali do toga treba proći određeni put, rekao je nemački ministar.